Da se novovaroški sportisti uspešno razvijaju i napreduju u svojim sportskim disciplinama udišući zdrav vazduh sa planine Zlatar, dokazuju nam iznova i iznova nagrađivani uspešni sportisti ove opštine. Priznanje najbolje sportiskinje Nove Varoši za 2021. godinu ponela je odbojkašica Zlatara Žana Pušičić, dok je najbolji sportista Slaviša Džekulić rukometaš. Najbolji mladi sportisti su Senad Nogović i Aleksandra Petaković, jedina devojčica koja se uspešno bavi fudbalom u ovoj opštini. Pre fudbala ništa nisam trenirala, ali sam počela i košarku i karate i judo, ali posle mi se to nije svidjelo jer nisam mogla stignem na ništa drugo i onda sam odlučila samo jedan sport da treniram, a to je fudbal. Najbolji rezultat. Pa da. Velika mi je čast što se nalazim ovdje i što sam u ovom našem malom gradu odabran među toliko talentovane djece da sam ja odabran za to. Sportistu mi je velika čast, veliku zahvalnost bih iskazao svojim trenerima, kao i svojim saigračima i svom klubu. Nataša Bučevac tokom svoje dosadašnje košarkaške karijere nizala je samo uspehe. Igrala je za prvoligaške timove, ali i za basket reprezentaciju Srbije. Nakon prošlogodišnje plakete za najuspešniju sportiskinju poreklom iz Nove Varoši, ove godine dobila je priznanje za najboljeg trenera. Nataša trenira čak 80 devojčica u ženskom košarkaškom udruženju Zlatar. S obzirom da imam nekih 5-6 godina trenerskog iskustva, to za mene stvarno znači veliki postrek u daljem radu. Tako da ipak za mene je svakako najveći uspeh što imam u klubu preko 80 devojčica. Zlatnu plaketu za izuzetan doprinos razvoja sporta i predstavljanje opštine Nova Varoš dobio je bivši fudbaler Ljubinko Drulović, dok je plaketa za doprinos saradnje Sportskog saveza Srbije i Sportskog saveza Nova Varoš uručena Goranu Marinkoviću, ističe predsjednik Sportskog saveza Nove Varoši Ljubivoje Vranić. Vidim da su svi zadovoljni, što me ispunjava srećnim, i ono što ćemo uraditi u narednom periodu, znači naredne godine, to je da nećemo zaboravljati novovaroške sportiste koji su sebe dali za sport u Novoj Varoši. Sportski savez ni ove godine nije zaboravio na doajene koje su ostavili značajan trag u sportu. Priznanje za izuzetnu dugogodišnju aktivnost ili ti životno delo dobili su Mašo Avdić, Murat Kolenović, Esad Ćosović, Božimir Karajanković, Dželal Hadžisalihović, Grozdan Bogdanović, Milan Ćosović, Slađan Nedović, Dušan Mandić, Ranisav Dilparić i Enver Hadžić, kome je priznanje dodeljeno posthumno.